a ne mogu se sjetiti naravno koji je ili kako se zvao. Brojao sam, bilo je tamo točno 256 ljudi, ali ajmo iz početka. Neva Baričić, simpatična arhitektica, luckasta ilustratorica i novopečena poduzetnica. Iz rodilišta su je doveli direkt doma, u Preradovićevu. U samom centru Zagreba je i odrasla. Zanimljivo, barem meni, u njenoj zgradi nalazi se jedno od oko 6.500 biračkih mjesta u Hrvatskoj. Svi su me zezali jer sam iz centra. Ne znam zašto je ljudima to toliko zabavno, ali nisam ja kriva. Da, zezali su često. Završila je glazbenu školu, sanjarila o tome da upiše glazbenu akademiju i zasvira čelo s Lukom Šulićem. Međutim, u njoj je ipak prevladao arhitektonski nerv, ljubav prema lijepim zgradama i američki sitcom Kako sam upoznao vašu majku. Najljepša zgrada i najdraža u Zagrebu mi je HNK. U svako doba dana mi je uvijek baš prekrasno, ono preko dana kad je sunce i ta boja i ta pozicija nema nekak okolno, baš stoji tamo sama za sebe i kad padne mrak je lijepo osvjetljena, baš mi je najljepše. Umjetnost može biti sve, ali i ništa, kako kome, kaže ova cura koja se s potamnjelom kožom baš vratila s mora. Poslije završene arhitekture, do sitnih je sati radila u velikim arhitektonskim uredima. Stanove, apartmane i hotele, koje je u točnim proporcijama nacrtala, možete vidjeti, ako skupite dovoljno eura i isprobati, od Zagreba do Londona. A onda je prelomila. Obrt sam započela kao sa idejom nekakvom spoja arhitekture i dizajna i grafike, ilustracija i to je bila cijela nekak početna ideja, čisto da sve te hobije probam objediniti u zapravo posao. Zadovoljna je kako se posao razvija, od kako je pokrenula tvrtku, ljudi sve češće naručuju njene ilustracije. Često radi i po narudžbi, pa crta točno određene ljude, najčešće parove. Kad smo kod parova, a sigurno vas zanima, pitao sam Nevu na kakve dečke pada. A daj, ne mreš me tak pitat. Ne znam ni kako se izgovori točno, pa ne bi radija. Tu imam svoje nekakve stavove. Zabavna osoba, ne znam. Rekla bi da vjerojatno kad me neko tek upozna da sam više čudna. Jel jesam? Ne znam jer nisam baš ekstrovertirana pretjerano, ali kad sam na nekakvom svom domaćem terenu sa svojim društvom onda... Ne znam. A kaj da radim? Da, Neva odnedavno radi i majice. Nevine zagrebačke majice. Kupite bijelu majicu s motivima Zagreba, neperiva i nepoderiva, 100% pamuk, lijepa, moderna. Ako je ne kupite, poješće vas mali dinosaur. Nevine zagrebačke majice. Ako vas netko zaustavi i kaže vam da imate prekrasnu bijelu majicu, recite mu hvala. Reklamu i šalu na stranu, radi se o izvrsnim majicama, taman za ljeto, a imaju i super etiketu. Pa majica je, valjda 100% pamuk, ne znam, ali majica je, a mislim je kao kvalitetna je majica je rađena u Osijeku, tamo je majica i šivana i tiskana, stvarno vjerujem u to da treba podržati domaće proizvođače. U životu je muči puno toga, ovisno o danu, vijesti ne prati. Radije uživa u stanu u kojem danas živi, iako je malo dalje od centra. Čim smo se našli, odmah smo krenuli na posao. Kako bi kadrovi bili ljepši, produžne kablove sakrili smo iza sofe. Pa stan sam djelomično uredila ja, a djelomično je bio namješten, tako da dio koji se snima sam uredila ja. Slušam od glazbe svašta i nemam pretjerane predrasude. Malo možda predrasuda. Neva ne bi željela živjeti izvan Hrvatske jer je previše, kaže, vezana za obitelj. Možda bi se mogla zamisliti tek u Dublinu. Zube pere 2 do 3 puta dnevno, a jutarnje frizure radi si sama. Crta u svim prilikama, od jutra pa sve do sljedećeg jutra.
Crtala sam cijeli život stvarno. Neku fazu sam bila u jednostavno tim olovka crtežima. Onda sam krenula u taj digitalni medij. Tu sam shvatila da imam puno veću slobodu. Jer realno mislim gdje sam ja prije radila i sa akrilnim i uljanim bojama, imala sam neke te faze boja, ali to je bilo više uvijek, ne znam, kratka faza, a ova olovka mi je bila neki sigurni, safety zona. U ovom digitalnom mediju je stvarno sve oprošteno i tak sam zapravo krenula u boje, nije bilo planirano. Neplanirano je došla i njena izložba u Kulturnom centru Mesnička. Tamo se skupilo na stotine dobrih ljudi koji su s čežnjom u duši i rukom na srcu isprobavali nevine QR kodove koji direktnom linijom vode do pjesme koja ju je inspirirala na određenu ilustraciju. Darivali su je cvijećem. Nek zgrade stoje, a nek ilustracije hodaju, govorila mi je ova arhitektica dok smo šetali centrom Zagreba, a onda i podsjetila na važne stvari. Sreća u malim stvarima, a ne nekak ganjat neke stvari nužno koje su neostvarive možda i onda te ostavljaju nekak neispunjenog, nego stvarno cijeniti male stvari. Ne tračam i ne bih rekla da tračam, ne volim to definitivno i pokušavam ne govoriti nikad loše, jer ako nemaš nešto lijepo za reći, onda nemoj reći. Budi prema drugima kakav bih htio da drugi budu prema tebi.